Nakon dugog taloženja otpada na otvorenom prostoru na potezu između mesnih zajednica Salaš i Glogovica započeti su radovi na uklanjanju jedne od nekoliko divljih deponija koliko ih ima duž lokalnog puta prema ostalim selima. Nalog za uklanjanje deponija izdala je Komunalna inspekcija grada Zaječara, a radove izvode Javno-komunalno stambeno preduzeće i Javno preduzeće Timok održavanje iz Zaječara. Zajedničkom akcijom sa kolegama iz Timok održavanja Javno-komunalno stambeno preduzeće Zaječar učestvuje u čišćenju i uklanjanju divljih deponija. I ono što je jako bitno je da ćemo i u narednom periodu, u zavisnosti od naših mogućnosti kao i od vremenskih uslova, nastaviti sa istim radom i sa uklanjanjem deponija svuda gde to bude bilo moguće. Deponije su ozbiljna zaraza za okolinu, a naročito za stanovništvo, jer predstavljaju izvor bakteriološke zaraze i raznih bolesti kod životinja i biljaka. Koliko tačno ima ovakvih deponija u Zaječaru i okolini još uvek nije poznato, ali namera je da se što više prostora sa otpadom očisti u narednom periodu, ističe Ivan Žikić, direktor Javno-komunalnog stambenog preduzeća Zaječar. Zaista u ovom trenutku ne možemo da kažemo tačan broj, ima ih dosta, ima naravno neke za koje znamo i koje ćemo u narednom periodu raditi, ali opet ponavljam, to radimo zajedno u skladu sa komunalnom policijom i inspekcijom i nastavit ćemo dalje sa tim radom. Stanovnici koji žive u blizini ovih prostora imaju velikih problema. Kada su velike vrućine, šire se neprijatni mirisi koji su ponekad i nepodnošljivi. Također su ugroženi i zagađeni voćnjaci i poljoprivredna zemljišta koja se nalaze pored deponija zbog ogromne količine smeća i raznih otrova. Ovde se tačno vidi koliko je nedovoljno razvijena ljudska svest po pitanju ekologije na samoj teritoriji grada Zaječara i zaječarskih sela. Cilj ove akcije jeste da se ukloni jedna od brojnih deponija na teritoriji grada Zaječara. Radimo u saradnji sa stambenim preduzećem Zaječar. Nažalost, ovakvih deponija ima dosta na teritoriji grada Zaječara i ono što je sigurno jeste da ćemo u narednom periodu u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem stambenom imati veliki broj ovakvih akcija. Naime, u ranijem periodu, to jest zimus, grad Zaječar je nabavio opremu i opremio naše javno-komunalno preduzeće, tako da nešto od te opreme možete trenutno da vidite i ono će svakako dati veliki doprinos na uređenju ovakvih deponija. Pored komunalnog otpada koji se kamionima odvozi na regionalnu deponiju u Halovu, šiblje i živica koji se uklanjaju pored puta pretvaraju se u biomasu, takozvanu sečku, koja će poslužiti kao gorivo za zagrevanje grada u sledećoj sezoni. Znate da je gradonačelnik u prethodnom periodu pričao i da je cilj grada Zaječara da se jedan deo grejanja u samom gradu prevede na sečku, tako da je ova mašina nabavljena u tu svrhu. Trenutno radimo i svaku narodnu akciju koju budemo sprovodili gde će se pretvarati granje šiblje u sečku. Tu sečku ćemo sakupljati i čekati da se takva teplana i osposobi u našem gradu kako bi imali dovoljno te biomase. Prema rečima nadležnih, radovi će biti nastavljeni i u ostalim seoskim mesnim zajednicama, a sledeća akcija je u Grlištu u subotu 9. marta.